U organizaciji Atletskog kluba Bihać na stadionu Jedinstva u Bihaću održan je kup Unsko-Savskog kantona u atletici za djecu od 6 do 17 godina. Učešće na ovom sportskom događaju uzeli su atletski klubovi iz gradova Bihać i Cadin te Velike Kladuše. Snagu je odmjerilo oko 100 atletičara koji su se takmičili u 7 kategorija. Kup Unsko-Savskog kantona u atletici je jedan od najznačajnijih događaja, nešto za što se mi pripremamo cijelu godinu. Znači, to je jedan od dva najznačajnija događaja kad su u pitanju djeca, a djeca su nama svakako prioritet. Cijelo ljeto smo radili, trenirali, vježbali da bismo došli do ovog gdje smo danas. Kakva je bila ova godina za članove vašeg kluba? Pa bila je jako dobra godina, znači najvažnije je to da kao klub rastemo, imamo iz dana u dan sve više djece. Ovo su događaji koji još više djecu primamljuju, jer oni vide da imaju takmičenja, znači ovo je kantonalni kup, to je jako važno takmičenje. Ove godine smo bili na nekoliko državnih takmičenja, sve je to nešto što klub čini boljim, jačim, svaki dan smo sve veći, imamo više djece. Pa, Atletski kup Unsko-Savskog kantona već tradicionalno duži niz godina se održava u tehničkoj organizaciji Atletskog kluba Bihaća, organizacija Atletskog savjeza Unsko-Savskog kantona, gdje okupljamo od mlađih juniora, to su djeca uzrasta 2005. i 2006. godište, do sve najmlađih, znači 2015. i 2016. godišta u obje konkurencije, muške i ženske, cirka oko 100 takmičara, što je za ove uvjete i za sve ono s čime mi kao atletska branša raspolažemo izuzetno značajan broj. I ovo je prilika prije svega za naše mlađe uzraste da imaju priliku da se takmiče, da osvoje svoje prve medalje, ubišu svoja prva svoje prve nastupe na prvenstvu i jedan dobar filter i priprema za takmičenja na višem nivou, kako federalno takmičenja, tako i državna i eventualno međunarodna, a i samim tim da imamo tu i priliku. Danas imamo i nekoliko državnih prvaka, učesnika olimpijskih igara za mlade, znači gdje i ovi mališani imaju priliku da se druže i da vide da se takmiče sa jednim takvim atletičarima i ujedno da vide da i oni jednog dana mogu uz mukotrpan rad i odricanje biti na tom nivou. Inače, Atletski savez kantona koliko dugo već egzistira? Pa, Atletski savez kantona osnovan već davne, sada kažem 2010. godine. Hvala Bogu, svake godine uspijevamo sprovesti kalendar takmičenja. Čak i u doba pandemije, kada je sve bilo stalo, uspjeli smo u potpunosti realizirati naš kalendar takmičenja kako bi djecu zadržali u sportu i kako ne bi doživjeli neki masovni osip. Ali znate, i nas prate sve ove pošasti kao i sve druge sportove, masovni odlazak stanovništva s ovih prostora, tako da je jako teško sprovoditi nekakva ekipna takmičenja, zadržati neki kvalitet i masovnost, jer iz godine u godinu se to sve mijenja, mnogo ljudi odlazi i to je jedan problem, nažalost, kojim se ovog momenta mi ne možemo nositi. A što je pored ovog kantonalnog kupa u vašem kalendaru takmičenja još značajno? Pored Atletskog kupa kojeg je, kako sam kazao, već duži niz godina domaćin Atletski klub Bihać kao tehnički organizator, imamo i prvenstvo Unsko-Savskog kantona u krosu, imamo prvenstvo u street runningu, to je ovo ulično trčanje, s obzirom da nemamo nijednu atletsku stazu na kantonu koja ispunjava uvjete za neka druga takmičenja. I ove godine nam je u planu u Cazinu održavanje tehničke discipline, bacanje vorteksa, skok udalj, sprint 60 i 200 metara, tako da bi imali nekoliko tih takmičenja. Pored takmičenja u pojedinačnoj konkurenciji, tu su i takmičenja u ekipnoj konkurenciji, tako da se tu imaju priliku djeca kroz taj timski duh, kroz timsko jedno takmičenje još više socijalizirati, još više homogenizirati kao dio kluba i samim tim više zavoljeti atletiku i svoj klub i više željeti da treniraju kraljicu sportova. Evo, čuli smo danas da 3 kluba učestvuju na ovom kupu. Da li ih ima više na kantonu ili je to? Ima li nekih naznaka o novim klubovima u osnivanju? Pa, ima mnogo više klubova na Unsko-Savskom kantonu, ali nažalost ovo su klubovi koji u kontinuitetu rade sa djecom i sa mladima. Danas, nažalost, mnogi osnivaju razno razne klubove, ali za potrebe nečega drugog, nama je u fokusu rad sa mladima i sa djecom, jer to je ono što je najvrednije i uz dužno poštovanje prema svemu i svačemu, ali ja smatram da su djeca i mladi ono što je najvrednije i ono u što treba najviše ulagati, kako vrijeme, trud, novac, resurse i sve ostalo. Koliko vi kao trener dugo već radite u Atletskom klubu Krajišnik? Pa evo, to je sad već skoro neki 20 godina, ja nisam puno star, ali to radim dugo.
Tako da je bilo zaista velike rezultata u proteklom periodu. Bili smo 44 puta u pojedinačnoj konkurenciji prvaci Bosne i Hercegovine, 13 puta smo postavili rekorde Bosne i Hercegovine, učesnici evropskog prvenstva u Portugalu 2018. klubskog, dva puta na evropskim igrama u finalima, jednom blizu medalje, četvrto mjesto. Sada smo dogurali do polufinala na najvećem takmičenju u Europi, evropskim olimpijskim igrama za mlade, tako da kad se to sve pogleda unazad, s obzirom da nemamo stazu ni elementarne uvjete za rad, to su ipak rezultati koji su prvenstveno senzacija. Ermin Beganović, član atletskog kluba Krajišnik iz Velike Kladuše, osvojio je prvo mjesto u trci na 600 metara, što je, kako kaže, još jedna u nizu osvojenih titula na atletskim takmičenjima u ovoj godini. Iskreno iznenadila me malo čak i konkurencija, bila je dobra konkurencija, jaka konkurencija, tako da i nije bilo tako baš lako doći do pobjede i bilo su lijepe pripreme sa svojim trenerom, naravno. Kako je ova godina bilo za tebe? Ili bilo još nekih takmičenja? Kakvi su rezultati ostvareni? Pa iskreno mogu reći da je ovo i moja najuspješnija godina kako treneram u atletskom klubu Krajišnik, pošto sam postao trostruki prvak Bosne i Hercegovine, onda sam imao nastup na Europskom olimpijskom festivalu mladi u Slovačkoj, u Banskoj Bistrici. I tako sam postao prvi dječak koji je nastupio na takvom takmičenju sa Unsko-savskom kantonom. A evo to prvo mjesto na državnom takmičenju, koje je to vrijeme bilo? Pa istrčao sam, išao sam na 800 metara na juniorskom takmičenju, što je ta starija kategorija od mene, i tu sam postao prvak države sa 1.59. na 800 metara, onda sam bio još prvak na 800 metara u svojoj konkurenciji u mlađim juniorima i bio sam onaj... Ne možeš svega sjeti, puno je toga. Razumijemo. Koliko ti vremena onda oduzima samo treniranje? Mislim, pretpostavljam da si naporno radio da sve to postigneš. Naravno da sam radio, sve svaki dan je odricanje zbog toga. Hvala Bogu, pa još škola ne trpi oko toga, bio je raspis pa sam se mogao bolje spremiti za takmičenje. Jesam da nisam puno odmorio od škole, da bi mi godilo još možda dvije sedmice školskog raspita, ali nema veze, možemo i ovako. Da li svoju budućnost vidiš u atletici? Pa naravno, krenuo sam tim putem, nije mi teško se odricati, imam dobrog trenera, imam dobar klub, još da nam je bolji uslov, nadam se da bi ovdje mogli izaći atletska staza u Bihaću, pa da možemo bar jednom sedmično doći ovdje na trening, zato što se lijepo osjećamo u Bihaću, naravno. Glavni grad našeg kantona i uvijek je lijepo ovdje, tako da. A mladi u Velikoj Kladuši, odakle dolazeš, jesu zainteresirani za atletiku? Pa, jesu, uvijek društvo moje pita kako je bilo ovo. Iz dana u dan dolaze novi članovi. Pogotovo drago mi je što mlađi uzrasti dolaze. Moje godište nekada nas je bilo puno više, ali rasulo se. Članovi atletskog kluba Cazin s puno emocija nastupili su na kupu Unsko-savskog kantona u atletici, jer je riječ o sportskom događaju koji promovira krajiško jedinstvo u kraljici sportova. Prilike smo očekivali, mi smo treće mjesto, prilike Bihaća malo ima jaču konkurenciju i Kladuša uvijek među najboljima, tako da sam je očekivao ovako, očekivao sam malo bolji rezultat, međutim dobro je ispalo. Meni je bitno da samo da tad jesa treniraju i tako čisto. Koliko se takmičara uzelo učešće? Bilo je otprilike oko 10 takmičara, bilo je pola curica, pola dječaka i tako. Inače, koliko vaš klub egzistira? Imamo 2002. godine egzistira, znači jedan najstariji klub atletski na kantonu, i onda poslije nas je Kladuša, Bihać i tako dalje. Počelo onaj Sanski most i Krupa i tako dalje. Dakle, uvijek imate djece i omladine koji se interesuju za atletiku? Bit u klubu, glavnom baza, samo da radim više sa djecom. A imamo jednu drugu grupu veterana koji trče polumaratone i maratone, a glavnom sad baza nam su djeca. Da li ćete nešto kao grad Cazin organizirati? Pa imamo, sad imali, Cazin ima već dvije trke, ima maratone, ima moguće da bude isto jedna kupa i Cazin ovaj sličan koji bi hoće. Atletičari atletskog kluba Bihać su slavili zasluženo osvojenu titulu pobjednika kupa Unsko-savskog kantona u atletici. Drugoplasirani su bili članovi atletskog kluba Krajišnik iz Velike Kladuše, dok su treće mjesto osvojili atletičari atletskog kluba Maratonac iz Cazina. Staza je bila u redu, ali nije toliko sada ono dobra. Ali uglavnom nisam imala konkurencije ništa. Čini mi se odišla dobro, samo sam otrčala i to je to. Je li ovo do sada jedan od boljih tvojih rezultata? Inače, kakva je ova godina bila za tebe? Što bi možda izdvojilo od takmičenja?
Ova godina je bila dobra. Bila sam svugdje u Austriji, u Zenici, u Sloveniji. Neki rezultati možda? Izdvojiš? Bila sam u Austriji. Tu sam išla jedan kilometar. Trčala sam sa 7., 8. i 9. godištem. Mjesto sam osvojila 6. Vrijeme je bilo odlično, druga sam najbolja u BiH na kilometar. Učesnici ističu da će ovogodišnji kup koji je protekao u znaku dobrih i očekivanih rezultata pamtiti po lijepom druženju i veoma dobroj organizaciji.